U Bratuncu je 10. jula održana centralna komemoracija za 3267 Srba ubijenih tokom proteklog rata u Srebrenici i okolini. U prvim ratnim godinama 28. divizija tzv. Armije BiH gotovo svakodnevno upadala u srpska sela u okolini ovog grada. Ubijali su civile, starce, žene i decu, a kuće palili. U znak sećanja na stradale na gradskom groblju kod spomen krsta služeni parastus i položeni su venci. Ono što su muslimani iz Srebrenice učinili srpskom narodu u Podrinju zove se genocid koji je započet u Drugom svjetskom ratu nastavljeno odbranbeno otadžbinskom, istakli su iz organizacije porodica poginulih. Predsjednica opštinske organizacije porodice zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Bratunac Radojka Filipović rekla je da zločini na Srbima Podrinja imaju sve elemente genocida. Za brojne masovne zločine na Srbima koje su muslimanske snage iz Srebrenice pod komandom Nasera Orića počinile od 1992. do 1995. godine još niko nije odgovarao. Proterano etnički očišćeno gotovo 50 sela pa i samo gradsko jezero Srebrenice, a ljudi su ubijani samo zato što su nosili srpska imena.